Poštovani gledaoci, pozdravi iz studija informativnog programa, pratite Vink. Na samom početku gledamo naslove koji su obilježili dan. Tužilac u osnovnom državnom tužilaštvu u Nikšiću se izjasnio da se u radnjama predsjednika opštine Nikšić Marka Kovačevića stiču elementi krivičnog dijela povreda ugleda Crne Gore. Podgorički viši sud odlučit će nakon rasprave da li će se na optuženičkoj klupi naći predsjednik i članovi nekadašnje vladine komisije za stambena pitanja i visoki državni zvaničnici, protiv kojih je specijalno državno tužilaštvo juče podiglo optužnicu zbog sumnje da su zloupotrijebili službeni položaj i oštetili državni budžet za više od 2,6 miliona eura. Od sredine dana, uglavnom u sjevernim predjelima, uz umjeren ili pojačan razvoj oblačnosti, ponegdje je kratkotrajno kiša ili pljusak praćen grmljavinom. Tužilac u osnovnom državnom tužilaštvu u Nikšiću se izjasnio da se u radnjama predsjednika opštine Nikšić Marka Kovačevića stiču elementi krivičnog dijela povreda ugleda Crne Gore, te da će protiv njega biti podnijeta krivična prijava zbog sumnje da je izvršio navedeno krivično dijelo, saopšteno je iz uprave policije. Povodom krivične prijave koje je protiv njega podnijelo osnovno državno tužilaštvo, predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević za portal radio televizije Nikšić je ponovio da Milo Đukanović još uvijek nije morao da da izjavu zbog navoda na njegov račun u Skype prepiskama. Ovim činom je tužilaštvo povrijedilo ugled Crne Gore, kao i svi oni koji su u ovoj hajci učestvovali, kazao je između ostalog Kovačević. Podnošenje krivične prijave protiv predsjednika opštine Nikšić Marka Kovačevića iz Nove srpske demokratije ocijenili su kao sramotnu odluku tužilaštva, koja je bazirana na tragikomičnoj analizi položaja njegovih prstiju koji su uvrijedili državu, još jedan dokaz posrnulog sistema prošle vlasti koji preživljava u pravosuđu. Iz NSD-a ističu da još od 30. avgusta 2020. godine upozoravaju da je demontaža bivšeg režima prvo što treba uraditi kako bi Crna Gora postala demokratska i slobodna država. Klub odbornika Evropski tim za Nikšić podnijeće još jednu inicijativu za razrješenje predsjednika opštine Nikšić Marka Kovačevića zbog navodnog neprimjerenog gesta tokom intoniranja himne koji su juče zabilježile kamere. Iz Evropskog tima za Nikšić navode da je grad u civilizacijskom podrumu u koji ga je, kako su saopštili, smjestila aktuelna lokalna vlast. Građanski pokret Tura Nikšić oštro je osudio svaki čin koji, kako su naveli, može čak i ukazati na nepoštovanje državnih simbola Crne Gore. Od javnih funkcionera, a pogotovo od nosioca državnih i lokalnih vlasti koje funkcije obavljaju u interesu svih građanki i građana, najmanje što se očekuje je da poštuju državne simbole naše države, saopšteno iz Nikšićke ure. Prema njihovim riječima, nije zaočekivati da država ikome utjeruje patriotizam, ali nije prikladno ni podištavati emocije onih koji ih istinski osjećaju za svoju domovinu. Čuli smo javno iznešen stav predsjednika opštine i želimo da vjerujemo da su ti navodi tačni, ali ukoliko je suprotno, zaslužuje svaku osudu i dovodi u pitanje integritet nosioca javne funkcije, saopšteno je iz Demokrata Nikšić. Oni dodaju da je stav Demokratske Crne Gore po pitanju poštovanja državnih simbola kristalno jasan i da to pokazuju na svakom koraku. U globalnom društvu nije važno kolika je veličina neke države, već koliko je velika želja da promoviše univerzalne vrijednosti, kazao je predsjednik vlade u tehničkom mandatu i rukovodilac Ministarstva vanjskih poslova Dritan Abazović na ceremoniji svečanog otvaranja ministarskog sastanka koordinacionog biroa pokreta nesvrstanih. Danas u Azerbejdžanu iskazano veliko poštovanje prema Crnoj Gori. Dali su nam da budemo uvodničari, da budemo odmah posle predsjednika Alijeva održimo govor ispred 138 zemalja. Mi smo došli kao zemlja koja je posmatrač, koja nije punopravni član, ali zemlja koja uvijek zastupa univerzalne vrijednosti, promoviše mir i stabilnost na svakom mjestu. Cilj je da pošaljemo poruku da veličina zemlje nije važna, niti broj stanovnika. Važna je želja i energija koju smo spremni da uložimo, da mijenjamo stvari na bolje i da doprinesemo
promociji univerzalnih vrijednosti. Isto tako, iskoristit ćemo priliku da u bilateralnim susretima razgovaramo i onome što su ekonomski interesi Crne Gore i onome što bi trebalo da budu politički interesi vezano za našu kandidaturu za nestalnog člana u Savjetu bezbjednosti koja treba da usledi za par godina. Još jednom velika zahvalnost domaćinima i mislim da je Crna Gora definitivno na pravom putu i da koristi svaku priliku da približi sve ono što su naši potencijali zemljama širom svijeta, a danas ih je ovdje 130. Evropska komisija vjeruje da će Crna Gora nastaviti da priprema projekte za njihovo potencijalno ponovno podnošenje u narednim pozivima investicionog okvira za Zapadni Balkan, kazala je portparolka Evropske komisije Ana Pisonero. Premijer Dritan Abazović u utorak je rekao da priča o tome da Crna Gora nije uspjela da dobije novac za projekte od Evropske unije nekome odgovara iz političkih razloga. Iz Ministarstva evropskih poslova kazali su da percepcija Evropske komisije o nedovoljnoj spremnosti predloga projekata za finansiranje u okviru ovog poziva ne znači i propuštenu jednokratnu šansu za njihovo finansiranje, već dodatni period u okviru kojeg će se raditi na pripremi projektne dokumentacije i ostalih preduslova za početak sprovođenja projekata kako bi oni bili spremni za finansiranje. Bivši direktor uprave policije Zoran Brđanin nezakonito je razriješen krajem marta. To je utvrdio Upravni sud Crne Gore i poništio rješenje vlade Crne Gore kojim je Brđaninu utvrđen prestanak mandata prije isteka vremena. Vlada je razriješila Brđanina 30. marta nakon što je njegov prvi saradnik Dejan Knežević uhapšen zbog navodne povezanosti sa kriminalnim organizacijama. Podgorički viši sud odlučit će nakon rasprave da li će se na optuženičkoj klupi naći predsjednik i članovi nekadašnje vladine komisije za stambena pitanja i visoki državni zvaničnici, protiv kojih je specijalno državno tužilaštvo juče podiglo optužnicu zbog sumnje da su zloupotrijebili službeni položaj i oštetili državni budžet za više od 2,6 miliona eura. Portparol tog tužilaštva, specijalni tužilac Vukas Radonjić, saopštio je juče da je SDT nakon izviđaja podigao neposrednu optužnicu protiv Predraga Boškovića, Budimira Šegrta, Suada Numanovića, Sanje Vlahović, Ivana Brajovića, Dražena Miličkovića, Damira Šehovića, Dragice Sekulić, Osmana Nurkovića, Suzane Pribilović, Jelene Radonjić i Aleksandra Jovićevića. A u nastavku Vinka i ostale vijesti iz Crne Gore. Ministar financija Aleksandar Damjanović i izvršni direktor kompanije Jugopetrol Vasileios Panagopoulos potpisali su memorandum o sporazumijevanju, čime je napravljen prvi korak u unapređenju saradnje i iskazana obostrana posvećenost realizaciji zajedničkih poslovnih ciljeva. Na bazi memoranduma, kako je saopšteno, kompanija Jugopetrol će u saradnji sa relevantnim državnim institucijama početi projekat ekološke rekonstrukcije postrojenja u Luci Bar, čime će poslovanje upodobiti sa najvećim standardima zaštite životne sredine, odnosno društveno odgovornog i efikasnijeg djelovanja. Ministarstvo prosvjete investiraće 300.000 eura u analizu stanja školske infrastrukture i time postaviti bolje osnove za planiranje ulaganja u obrazovanje, saopšteno iz tog vladinog resora. Ministar prosvjete Miomir Vojinović je na konferenciji za novinare, kojom je bilježen početak realizacije projekta Funkcionalna analiza obrazovne infrastrukture Crne Gore sa preporukama za unapređenje, kazao da su krenuli u mapiranje školske infrastrukture. On je rekao da su za sada za potrebe tog projekta izdvojili 300.000 eura. Zamjenica šefa kancelarije UNICEF-a u Crnoj Gori Sabina Žunić rekla da UNICEF pozdravlja odluku Ministarstva prosvjete da investira 300.000 eura u analizu stanja školske infrastrukture na osnovu koje će u budućnosti uložiti dodatna sredstva kako bi se infrastruktura unaprijedila. Uprava za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove morala je pod hitno da proširi listu zemalja iz kojih je uvoz svinja i svinjskog mesa zabranjen, jer se afrička kuga svinja, osim Srbije, proširila na Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, pa su mjere predostrožnosti povećane. Ovo je portalu radiotelevizije Crne Gore kazao direktor uprave Vladimir Đaković. Kako je naveo, u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini registrovani su prethodne nedelje prvi slučajevi zarazne bolesti koja se brzo širi. Iako se radi o pojavi ove bolesti u sjevernim regionima ove dvije države, ovo je dodatni alarm za Crnu Goru koja na sreću još nije zahvaćena zarazom. Zbog novonastale situacije,
Ažurirana je lista kojom su obuhvaćene i ove dvije države, pa je trenutno na snazi zabrana uvoza živih svinja, svježeg svinjskog mesa i proizvoda od mesa iz ove dvije države, čime je broj država koje su obuhvaćene ovom naredbom porastao na 45, pojasnio je Đaković. Evropska komisija dodijelila je Univerzitetu Crne Gore Erasmus povelju za visoko obrazovanje 2023-2027, saopšteno je iz PR centra Univerziteta Crne Gore. Oni su istakli da se dobijanjem povelje Univerzitetu Crne Gore otvara mogućnost za učešće u velikom broju internacionalnih projekata kojima će nastavni i naučno-istraživački proces dobiti značajnu podršku za dalji razvoj i unapređenje. Poručili su da povelja predstavlja i priznanje Univerzitetu Crne Gore za kvalitet evropske i internacionalne saradnje i ujedno obavezuje univerzitet da poštuje osnovna načela Erasmus programa. Vink nastavljamo sa lokalnim temama. Dom starih Nikšić u saradnji sa lokalnom turističkom organizacijom organizovao je za svoje korisnike izlet na Kapetanovo jezero. Javna ustanova Dom starih Nikšić i lokalna turistička organizacija postavili su temelj za buduću saradnju prvim zajedničkim projektom. Jednodnevnim druženjem na izletištu Kapetanovog jezera zvanično je počela realizacija zajedničkih aktivnosti koje imaju za cilj da kroz promociju turističkih potencijala naše opštine približe njene prirodne ljepote korisnicima usluga Doma starih, doprinoseći na taj način kvalitetu života osoba treće dobi koje borave u toj vrsti kolektivnog smještaja, kazala je Slavica Grgurević iz turističke organizacije Nikšić. Ovo je jedan skroman doprinos turističke organizacije da uljepšamo dan ovim ljudima koji su naporno radili čitav svoj radni vijek i koji su, eto, zbog sticaja okolnosti korisnici Doma za stare u Nikšiću. Naravno da ćemo sve od sebe dati da ovo ne bude jedan i jedini, nego da i na osnovu njihovih iskazanih interesovanja da bi voljeli da obiđu i Grahovsko jezero, jer nijesu. Nadam se da će sljedeći izlet biti Grahovsko jezero, a onda po njihovim željama turistička organizacija će u skladu sa svojim mogućnostima zaista izaći u susret svaki put kada to budu tražili od nas. Izlet na Kapetanovo jezero je samo jedna od brojnih radno-okupacionih aktivnosti koje Dom starih Nikšić realizuje za svoje korisnike, ističe direktorka Anđela Lalatović. Mi realizujemo kontinuirano veliki broj izleta. Nedavno smo bili u posjetu gradu Sunca u Trebinju, obišli manastir Tvrdoš i Gračanicu. Također smo bili nedavno i posjetili manastir Ostrog. Danas smo na Kapetanovom jezeru. Naravno da planiramo još neki niz aktivnosti vezano za izlete, ali eto, bit ćete pozvani ispratiti sve to. Lijepa priroda i još ljepše društvo. Dovoljni su da dan protekne u dobrom raspoloženju, kaže čika Marko Dragićević. Mnogo je drago što smo došli ovo da obiđemo. Jedno idealno mjesto za odmor, za rekreaciju, duševno da čovjek odmori i nagleda sve prirodnije ljepota. Ovdje na koji ima mogućnosti da izađe, da odmori, da dođe, da pogleda, to je ljepota. Ima ljudi koji ne znađe ovo. Vama nije prvi put? Ne. Ja sam i prije dođi ovdje. Obilazio se ovaj kraj i radi poslova i radi prevoza drugoga i svojim skolima, ali sve to bilo malo drugčije. Zaostalo je bilo dosta. Sad se ovo ipak, posebno kad je u asfalt napravim, prije mi smo jedva izlazili ovdje, nisu mogli izaći. Ovo im hvala što su radili. Ovo bi trebalo na svako lijepo mjesto da se završi, gdje možeš napraviti lako izlaz, da čovjek obiđe, da vidi prirodne ljepote i da odmori dušu. Korisnici Doma starih su u okviru posjete Kapetanovom jezeru obišli i crkvu Svetog Ilije, koja je smještena u neposrednoj blizini. U opštoj bolnici Nikšić su nedavno uvedene nove procedure u vezi sa formiranjem konzilijuma koji odobrava primjenu anti-VGF terapije. Ova terapija se aplicira direktno u staklasto tijelo oka i koristi se za tretman određenih očnih oboljenja.
Anti-VGF terapija je medicinski postupak koji se koristi za tretiranje određenih očnih oboljenja, a sastoji se od injekcija koje se apliciraju direktno u staklasto tijelo oka, navodi dr. Jovan Milić, specijalista oftalmologije. Pacijenti sa vlažnom formom senilne degeneracije žute mrlje, pacijenti sa otokom u žutoj mrlji kao posljedica dijabetesne retinopatije i pacijenti kod kojih imamo okluziju venske, dakle centralne retinalne vene sa otokom u žutoj mrlji u našoj ustanovi pod luci konzilijuma mogu primiti dakle anti-VGF terapiju kao što je do sada to bio slučaj u Kliničkom centru Crne Gore. Anti-VGF terapija je postala standardno liječenje za mnoge očne bolesti i pokazala je značajan uspjeh u usporavanju ili čak zaustavljanju progresije bolesti, kao i poboljšanju vida kod mnogih pacijenata. Benefiti ove terapije su definitivno očuvanje centralnog vida, pogotovo kod pacijenata kod kojih imamo senilnu degeneraciju žute mrlje. To je, da kažem, zlatni standard u terapiji ovoga oboljenja, dok kod pacijenata kod kojih imamo dijabetesne promjene i kod pacijenata kod kojih imamo dakle venske okluzije, dosta često uz ovu terapiju je potrebna primjena lasera, dakle. Laser još uvijek nemamo u našoj ustanovi, ali u procesu smo, tako da kažem, nabavke istih, tako da uskoro možemo očekivati i kompletiranje ovih terapijskih modaliteta za bolesti o kojima smo pričali. Formiranje konzilijuma koji odobrava primjenu anti-VGF terapije je korak ka unapređenju kvalitete tretmana pacijenata u Opštoj bolnici Nikšić. Konzilijum, koji čine oftalmolozi i drugi stručnjaci, pruža multidisciplinarni pristup u donošenju odluka o primjeni ove terapije. Njihova uloga je procijeniti medicinske indikacije, prednosti i potencijalne rizike terapija za svakog pacijenta kako bi se obezbijedila optimalna briga. Prošloga mjeseca u našoj ustanovi je počeo sa radom konzilijum za primjenu anti-VGF terapije po kriterijima Fonda za zdravstveno osiguranje. Pacijenti iz cijele Crne Gore mogu se javiti na naš konzilijum, dominantno dakle da kažem ti opštine koje geografski gravitiraju Nikšiću, mislim da im je zgodnije da kod nas prime tu terapiju, to su prvenstveno dakle Nikšić, Plužine, Šamnik, Žabljak, Pljevlja, Herceg-Novi. Ali iz cijele Crne Gore primamo upute, dakle nismo ograničeni samo da kažem ovim našim regionom. Ova nova procedura i formiranje konzilijuma ukazuju na napredak u medicinskim tretmanima očnih bolesti i pružaju nadu za pacijente sa takvim stanjima. Plivački vaterpolo klub Nikšić juče je krenuo sa školom plivanja na jezeru Krupac. Trenutno oko 70 djece uči vještine plivanja, a sa njima radi 7 instruktora. Plivački vaterpolo klub Nikšić po 24. put pokrenuo je školu plivanja na Krupcu. Odziv djece je veliki, a uslovi su idealni, kaže jedan od instruktora Vladimir Ujedinović. Imamo i obuku neplivača, imamo i jednu grupu koja je namijenjena za ove koje će malo da usavrše tehnike plivanja, za tu naprednu grupu. Mi ovu obuku sprovodimo kroz 3 ciklusa ili da kažem 3 grupe, ovo je trenutno prva grupa, obuka traje 10 dana. Sat i po vremena bukvalno provodimo u vodi, dakle 45 minuta, imamo pauzu 15 minuta čisto da se djeca malo osvježe, da pojedu nešto i onda još 45 minuta rada u vodi. Dakle, to je 10-dnevna obuka, trenutno imamo oko 70 djece, ovdje radi 7 trenera, to su licencirani treneri i profesori fizičke kulture, tako da što se tiče stručnosti i kadra, ne hvali. Ujedinović dodaje da je plivanje kao sport izuzetno važno kako za fizički, tako i psihički razvoj kod djece. A plivanje svakako, ono, kao i atletika, jedan od bazičnih sportova koji utiče na napredovanje cijelog tijela. Ako se uzme u obzir da svi mišići rade u plivanju od ovih krupnijih do sitnijih, također plivanje je nešto što ima i pozitivan uticaj na psihu čovjeka, oslobađa tijelo stresa, tako da je izuzetno benefitno što se tiče aspekta zdravlja i ostalog. Ujedinović ističe da je lakše raditi sa djecom u bazenu, te da prelazak na jezero donosi određeni rizik. U bazenu je malo lakše, nekako postoji taj okvir i nekako je lakše ispratiti djecu. Mi prije svega treba voditi računa o njihovoj bezbjednosti, ali evo ovdje na Krupcu imamo bovu koju raširimo, kao što možete vidjeti. To je bova koja nam predstavlja određeni graničnik do kojeg djeca ne smiju, dakle oni dođu do bove i to je to. Tu je pjesak, plaža, onako malo je lakše iz razloga što je u Nikšiću bazen dubok 1,5 m, odnosno najniža ta tačka je 1,5 m, ovdje već to je neki 20-30 cm pa dalje, tako da je malo lakše iz tog aspekta. Obuka će trajati još 10 dana, a sva djeca bit će u prilici da usavrše svoje plivačke vještine.
Postani Box 4 korisnik i očekuju te brzine do 500 megabita po sekundi uz 50% popusta na pretplatu 3 mjeseca. Za nezaboravno iskustvo na poklon dobijaš telefon Vivo Y16 i čak do 300 GB mobilnog interneta mjesečno. Mtel, imate prijatelje. Kratko i podaci o vremenu koje nas očekuje. Sjutra pretežno sunčano, od sredine dana uglavnom u sjevernim predjelima uz umjeren ili pojačan razvoj oblačnosti, ponegdje kratkotrajno kiše ili pljusak praćen grmljavinom. Ujutru na sjeveru po kotlinama magla ili niska oblačnost, vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera, najviša dnevna temperatura u našem gradu 26 stepeni. Za sam kraj podsjećanje na naslove dana. Tužilac u osnovnom državnom tužilaštvu u Nikšiću se izjasnio da se u radnjama predsjednika opštine Nikšić Marka Kovačevića stiču elementi krivičnog dijela povreda ugleda Crne Gore. Podgorički viši sud odlučit će nakon rasprave da li će se na optuženičkoj klupi naći predsjednik i članovi nekadašnje vladine komisije za stambena pitanja i visoki državni zvaničnici, protiv kojih je specijalno državno tužilaštvo juče podiglo optužnicu zbog sumnje da su zloupotrijebili službeni položaj i oštetili državni budžet za više od 2,6 miliona eura. Od sredine dana, uglavnom u sjevernim predjelima, uz umjeren ili pojačan razvoj oblačnosti, ponegdje je kratkotrajno kiša ili pljusak praćen grmljavinom. Poštovani gledaoci, pratili ste Vink. Opširnije o svemu čitajte na našem portalu retnk.me. Hvala na pažnji.